zabelilo se na Goliji i Zlataru, aprilski sneg u Ivanjici i Novoj Varoši. Zasedalo Požeško veće, usvojeni pravilnici o sufinansiranju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Završetak postojećih projekata i pokretanje potpuno novih. Koje odluke je doneo štab za vanredne situacije u opštini Čajetina? Održan sajam zapošljavanja u Ivanjici. Ko je super žena iz okoline Topole? Igram fudbal, fudbalski sam sudija, radim u kafiću. Kroz projekat Ne zaboravi da dišeš posađene sadnice paulovnije u Čačku. Sve je spremno za omladinske seoske igre u pribojskom selu Sastavci 1. maja. Na balkanskom prvenstvu bodybuildingu i fitnessu Gornjomilanovčanin Miško Polomac osvetla obraz Srbiji. Mnogo takmičara je bilo u Knjaževcu taj dan, znači sve reprezentacije su došle u ogromnom broju. Dnevnik zapadne Srbije, večeras u 20 časova. Televizija Telemark, televizija Gornji Milanovac, televizija Požega i televizija Zlatar. Vidimo se.